I pogledajte kolika je korist u tom postepenom objavljivanju Kur'ana. Dođe nešto, događaj, pa to uzvišeni Allah poprati čime? Pa to odgaja srca koga? A sad pa se tako odgajaju. Što bi znači da je Kur'an došao ovako jedan put ashabima? Evo vam knjiga, radite po njoj. Ali događaj za događajem, ajet za ajetom, poslanik tefsiri, poslanik sam to praktično primjenjuje, oni uče 10 ajeta, pa ne idu dalje dok i ne primjene u životu svome. Pa je objavljivanje Kur'ana u odnosu na druge knjige, jer je Kur'an objavljen, je li tako? Objavljen je ovaj kezalike lenu sebite bihi fuadek. Tako mi to činimo da bismo, da bismo tvoje srce učvrstili. Jer kada smo učenici kazali kako mu je Kur'an objavljen, tako je li rasparčano, znači nije u, kao ostale knjige došle od jedan put, kaže uzvišeni Allah tako da mi tvoje srce učvrstimo. Pa je bio lakši za razumijevati, za pamtiti, za učiti, za raditi po njemu. Sve mu je bila šta? Postepenost u odnosu da ti da knjigu cijelu i da ti radiš po cijeloj knjizi. Tako. Pa primijeniti praktične te propise nije bilo isto gdje u Mekki i u Medini. U Medini si slobodan bio, je li tako? Mekka je bila ovaj darul kufr. Ne možeš ništa, bit ćeš kažnjavan. Pa je sve mu tome korist. Međutim, uzvišeni Allah je ukorio, znači želeći odgojiti, ashabe poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.